U današnjem videoklipu analiziram šta je do sad armija Severne Makedonije donirala i šta će od naoružanja još da donira Ukrajini. Informacija o donaciji sovjetskih jurišnih aviona Su-25 makedonskog ratnog vazduhoplovstva je objavljena samo nekoliko dana nakon što je Ministarstvo odbrane Severne Makedonije potvrdilo da je doniralo tenkove T-72 Ukrajini i 2 meseca nakon što je makedonska politička partija Levica javno objavila da su je vojni i zvaničnici armije Severne Makedonije obavestili da su ukrajinski stručnjaci primećeni u vazduhoplovnoj bazi Petrovec pored Skoplja kako proveravaju i pripremaju avione Su-25 za transport. Naime, kako navodi vojni analitičar Aleksandar Radić, 4 jurišna aviona Suhoi Su-25 su makedonske vlasti donirale ukrajinskom ratnom vazduhoplovstvu, a isto će se verovatno desiti sa ostalim naoružanjem koje je Skoplje ranije nabavilo od Rusije, Belorusije i Ukrajine. Makedonski zvaničnici su prevoz tih aviona pažljivo pokrivali pre svega iz političkih razloga i zvanične potvrde o makedonskoj donaciji vojne tehnike Ukrajini za sada nema, ali je portal MKD objavio tu vest. Ovi jurišni avioni su prebačeni u Ukrajinu još u junu, a sad se tek saznalo o njihovom transferu iz Makedonije. Pre toga su ukrajinski tehničari posetili vojni deo aerodroma Aleksandar Veliki u Petrovcu. Politička partija Levice je tada objavila da su njeni anonimni izvori iz armije Severne Makedonije primetili Ukrajince koji su na uniformama imali oznake jedinice Azov. Jurišni avioni Su-25 su ukrcani na kamione tegljači i transportovani su preko Bugarske i Rumunije do Ukrajine. Istim putem su transportovani i glavni borbeni tenkovi T-72 koji su ukrcani na prikolice tegljača. Makedonci su se odrekli u korist ukrajinske vojske jednog bataljona od 31 glavnog borbenog tenka, 30 u varijanti T-72 i jednog komandnog tenka T-72 AK. Deo te jedinice i 10 borbenih vozila pešadije BMP-2 i komandno vozilo BMP-2K. Nakon što je neimenovani makedonski TV voditelj 28. jula na društvenim mrežama objavio fotografije tenkova koji su na prikolicama prekriveni ciradama, ali vide se gusenice, makedonsko ministarstvo odbrane je moralo da prizna da su tenkovi donirani Ukrajini. Za sada nema tačnih zvaničnih informacija o količinama i dinamici prevoza vojne tehnike iz Makedonije u Ukrajinu. Ono što se za sada zna je da se šalje borbena vojna tehnika koju je makedonska armija nabavila iz Ukrajine leta 2001. godine u vreme borbi protiv albanskih pobunjenika na severozapadu Makedonije. Danas smo svedoci da se to isto naoružanje vraća nazad u Ukrajinu. 4 jurišna aviona Su-25 su pripadili Belorusiji, pa su posle tehničkih radova potrebnih za produžetak letnih resursa preko Ukrajine prodati Makedoniji. Isporučeni su na makedonskom aerodromu Petrovec 20. juna 2001. godine i uvedeni su u upotrebu i oružane sukobe u toj zemlji već početkom jula, a njima su leteli ukrajinski piloti. Makedonski oficiri piloti su završili preobuku za letenje na ovim borbenim avionima u ukrajinskoj vazduhoplovnoj bazi Kača na Krimu i imali su priliku da pred kraj oružanog sukoba u Makedoniji 2001. godine i obave poneki borbeni let. Posle oružanog sukoba, redovno održavanje i obuka na jurišnim avionima Su-25 postali su veliki trošak za makedonski budžet Ministarstva odbrane, pa su zato ovi jurišni avioni prizemljeni 2003. godine. Avionski motori su povremeno pokretani i makedonsko ratno vazduhoplovstvo se potajno nadalo da će se odeljenje od 4 jurišnika Su-25 vratiti u aktivnu službu, ali se to ipak nije desilo, jer makedonsko ministarstvo odbrane nije to podržalo i formalno su 2018. godine ovi borbeni avioni ponuđeni na prodaju kao vojni višak. Kako niko od kupaca iz inostranstva nije pokazao interes za borbene avione stare 30 godina, do skoro su ovi jurišni avioni stajali na otvorenom prostoru na aerodromu Petrovec i trunuli, a od skoro čekaju upotrebu u ukrajinskom ratnom vazduhoplovstvu. Osim Su-25 jurišnih aviona, glavnih borbenih tenkova i borbenih vozila pešadije, u ukrajinskom kontingentu naoružanja iz 2001. godine isporučeni makedonskoj armiji bila je jedna baterija od 6 višecevnih lansera raketa BM-21 Grad, 10 borbenih guseničnih vozila MT-LB,
zatim 2 baterije raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane Strela 10M i laki prenosni raketni lanseri Igla. Sada najverovatnije svi ti borbeni sistemi se vraćaju nazad u Ukrajinu i posle pregleda i eventualnog manjeg remonta ova sredstva idu direktno na front jer makedonske vlasti snažno podržavaju Ukrajinu u njenoj odbrani, a za uzvrat su nagrađene kao NATO članica koja je odana svom vojnom savezu i zato dobija američku vojnu pomoć. Nova borbena tehnika koju je makedonska armija dobila do danas pristiže radi zamene odgovarajuće stare vojne tehnike u njenom arsenalu, a preoružavanje se započelo američkim borbenim vozilima JLTV i Striker, kao i turskim haubicama kalibra 105 mm, o čemu možete pogledati moje klipove na ove teme klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Da li je i po vašem mišljenju Severna Makedonija uveliko na putu kao i druge članice NATO saveza da donira svo sovjetsko naoružanje, čime bi oslobodila svoj zastareli vojni arsenal i dobila američke povlastice na uvoz američkih borbenih sistema?